Ruska vojska je eliminisala više od 40 ukrajinskih vojnika i plaćenika iz drugih zemalja, dok su artiljerijske trupe nanele štetu ukrajinskim snagama na 7 lokacija u Harkovskoj oblasti, kao i metama u Zaporoškoj i Donjeckoj oblasti, tako što su uništili 86 artiljerijskih jedinica. Rusko vazduhoplovstvo uništilo je postrojenje višecevnih raketnih sistema u Donjeckoj Narodnoj Republici, saopštio je portparol Ruskog ministarstva odbrane general potpukovnik Igor Konašenkov. Kako prenosi TASS, uništeno je ukrajinsko skladište municije u blizini grada Konstantinovka u tom području. Konašenkov je rekao i da su ruske snage osujetile pokušaj ukrajinske vojske da izvrše kontranapad u južnoj oblasti Donjecka, tako što su eliminisali oko 50 ukrajinskih vojnika. On je precizirao da ukrajinski gubici na tom području iznose 50 poginulih, 3 uništena borbena vozila i 3 uništena kamioneta, preneo je TASS. Portparol je naveo da je ruska vojska eliminisala više od 40 ukrajinskih plaćenika i vojnika iz drugih zemalja u oblasti Kupjanska i dodao da su ruske artiljerijske trupe nanele štetu ukrajinskim snagama na 7 lokacija u Harkovskoj oblasti, kao i metama u Zaporoškoj i Donjeckoj oblasti, tako što su uništile 86 artiljerijskih jedinica i naneli štetu u ljudstvu i vojnoj tehnici.